Gostovanje zakazano za petak 29. januar u 20 časova, u pitanju je priča o egzistencijalnoj, poslovnoj i ljubavnoj nesigurnosti. Njen bogat i uzbudljiv zaplet počinje kvarenjem jedne veridbe, a nastavlja se poslovnim pregovorima između tvrdice i žene preobučene u muškarca, kao i pokušajima večitog gladnog sluge da istovremeno služi dvojicu gospodara. U vremenu neizvesnosti i nestabilnosti niko od ovih aktera nije siguran za vlastitu poziciju i za krajnji ishod. Više o glumačkoj postavi i tehničkim detaljima ove predstave rekla nam je Milica Živković, saradnik Kulturnog centra za odnose sa javnošću. Prvo ovogodišnje gostovanje jednog pozorišta iz Beograda. U pitanju je predstava Sluga dvaju gospodara, svečane scene pozorište Boško Buha, sa kojima smo mi i ranije sarađivali, u kojoj igraju Viktor Savić, Marinko Mađgal, Katarina Marković, Miki Damjanović, Boba Latinović, Branislav Zremski i ostali. Rediteljka ove predstave je Katarina Vražović, dok je muziku za predstavu komponovao poznati Darko Rundek. Od večeras pa do kraja vikenda posetioci bioskopa Kulturnog centra mogu pogledati tri filmska ostvarenja, najavljuje Milica Živković. I ove nedelje je onako jedan prilično bogat bioskopski repertoar. Ove nedelje ćemo imati, odnosno znači za ovaj vikend, čak tri filma na repertoaru. 28. 30. i 31. januara u 20 časova očekuje nas film Paranormalna aktivnost. Dakle, isti datum je 28. 30. i 31. januar, samo termin od 21. i 30. U pitanju je film Obični ljudi. Naš domaći je film reditelja Vladimira Perešića, koji je zanimljivo bio prikazan na Kanskom festivalu 2009. godine u kategoriji Nedelja kritike i u kome glume Relja Popović, Boris Isaković i Miroslav Stevanović. I za sam kraj vikenda, 30. i 31. januar, dakle subota i nedelja, od 18 časova, dečiji film Planeta 51.